Na redovnoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije danas je razmatrana situacija na teritoriji grada Čačka usled elementarnih nepogoda i obilnih padavina. Osnovna škola Nikola Tesla u Pribojskoj banji kroz projekat Unapređenje energetske efikasnosti dobit će novu fasadu, a zamenit će se i preostala stolarija. U Katrgi je formirano udruženje žena Katržanke. Cilj je i da se osnaže žene koje žive u ruralnim područjima. Tačno pre 13 godina, 8. juna, odlukom Skupštine grada Užicu je osnovan Gradski kulturni centar, danas nosilac najvažnijih kulturnih manifestacija i događaja u gradu. Na terenima teniskog kluba Sloboda u Velikoj Koloni u toku je 23. turnir iz kalendara Tenis Evrope Čača Kopen za dečake i devojčice do 14 godina. Fudbalerke Spartaka i Subotice osvojili su Kup Srbije nakon što su Užicu sa 2:0 pobedile Beogradsku Crvenu zvezdu. U Srbiji sutra promenjivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura do 27 stepeni. Poštovani gledaoci u Srbiji dijaspori, dobroveč. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije La Plus. Na početku ste videli najvažnije teme koje su obeležile četvrtak 8. jun. Ja sam Slavica Mladenović. Jedan putni pravac u Jezdini je neprohodan, a u nepogodama koje su zadesile grad Čačak oštećeno oko 40 km makadamskih puteva, rečeno je nakon sednice Gradskog štaba za vanredne situacije na koje je razmatrana situacija nastala usled elementarnih nepogoda i obilnih padavina proteklih dana. Sve ekipe komunalnih preduzeća su na terenu i problemi se rešavaju po prioritetima. Prema nezvaničnim procenama, na području Čačka i okoline palo je između 80 i 120 litara kiše po kvadratnom metru, a procena Hidrometeorološkog zavoda bila je od 20 do 50 litara na području celog Moravičkog okruga. Nakon jučerašnjih padavina, oštećena su dva mosta, jedan u Gornjoj Gorevnici, a drugi u Milićevcima, gde je jedno domaćinstvo odsečeno od puta. Kako je istakao načelnik Gradskog štaba za vanredne situacije, zbog najava da se i u narednih 15 dana očekuju obilne padavine sa olujnim vetrom i gradom, dok vremenski uslovi ne dozvole, radit će se samo na prohodnosti puteva. Za sada imamo jedan neprohodan putni pravac, to je u Jezdini, to je put za Marković oko 200 metara i to je jedini asfaltni put koji je ugrožen. Što se tiče makadamskih puteva, tu imamo preko 30-40 km oštećenih makadamskih puteva i zamolio bih sve stanovnike tih seoskih, dakle, mesnih zajednica, pošto su to pretežno, dakle, seoske mesne zajednice, gde su oštećeni ti makadamski putevi, da imaju strpljenja, jer imamo u narednom periodu, narednih 15 dana, još najave da će biti ovih opasnih padavina, gde naši prognostičari, ne predviđaju samo da će biti kiše, već će biti i olujnog vetra i grada. Dakle, molim samo stanovnike da se malo strpe, jer sada trenutno radimo samo da dovedemo u stanje prohodnosti te puteve. Načelnik štaba je napomenuo da ima oštećenih poljoprivrednih useva, ali da se to desilo uglavnom zbog zapušenih kanala, a ne zbog izlivanja reka prvog i drugog reda, osim u Rakovi, gde se izlila Čemernica. Zečević je također rekao da se postupa po prioritetima, a u ovakvim situacijama prioriteti su ljudski život i zdravlje, potom stambeni objekti, putna infrastruktura, a nakon toga poljoprivredne površine. Imamo dosta prodora vode, dakle, u podrumske prostorije, što je i očekivano pri ovolikim količinama padavina, ali imamo i u pojedine stambene, dakle, delove i mi brzo ćemo raditi, dakle, tu sanaciju i pomoći ćemo sve što možemo. Zahvalio bi se svim meštanima, svim stanovnicima koji su pretrpeli neku štetu na izuzetnom korektnom ophođenju prema, dakle, nama na terenu, gde nam stvarno pomažu i ističu se što možemo pohvaliti i meštane Katrge i meštane Loznice koji su generalno, kada sublimiramo, dakle, sve najviše stradali, obzirom da je tu najveća količina, odnosno koncentracija stambenih objekata i stanovništva teritorije, dakle, grada Čačka. Danonoćno su sve ekipe na terenu, a najveći radovi trenutno se obavljaju u mesnim zajednicama Katrga, Vidova, Trbušani. Zavod za javno zdravlje Čačak dezinfikuje sve prostorije i objekte u koje je prodrla voda, kao i bunare iz kojih se određena domaćinstva snabdevaju vodom za piće.
Kako najavljuje Republički hidrometeorološki zavod, nastavlja se period nestabilnog vremena sa čestom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Padavine na pojedinim lokalitetima kratkotrajno mogu biti intenzivne uz grad, gdje je procijenjena ukupna količina padavina do polovine juna od 40 do 70 litara po metru kvadratnom u brdsko-planinskim predjelima i do 100 mm kiše. Od ukupno 250 zahtjeva po trećem javnom konkursu za sprovođenje mera smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih izvora, na teritoriji grada Užica, realizovanim u suradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, tokom prošle i ove godine 239 vlasnika individualnih stambenih objekata i stanova u stambenim zgradama ostvarilo je pravo na subvencionisanu nabavku i ugradnju toplotnih pumpi, kotlova i peći na drvni pelet i kotlova na gaz. Za ovu namjenu opredeljeno je 25 miliona dinara, a u narednom periodu očekuje se i novi javni poziv u suradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Također, do kraja godine građani Užica se mogu priključiti na gasovodnu mrežu po akcijskoj ceni Užice gasa od 540 eura sa PDV-om. Zgrada najstarije osnovne škole opštini Priboj, ali u ovom delu Srbije osnovna škola Nikola Tesla u Pribojskoj banji, koja ove godine obeležava 170 godina postojanja i rada, ovog leta dobija novo ruho. Kroz projekat unapređenja energetske efikasnosti zgrada škole dobit će novu fasadu, a zamenit će se i preostala stolarija. Projekat je vredan 22,5 miliona dinara. Finansira ga Ministarstvo energetike i opština Priboj. Osnovna škola Nikola Tesla u Pribojskoj banji sa radom je počela još davne 1853. godine i ove godine obeležava vredan jubilej, 170 godina postojanja i obrazovno-vaspitnog rada. Novu školsku godinu verovatno će dočekati u novom ruhu. Radovi na unapređenju energetske efikasnosti na objektima ove škole krenuli su početkom juna. Predviđeno je projektom da se uradi termički omotač, znači zamena fasade i stolarije, stavljanje znači kamene vune kao izolatora, novih prozora gdje je to potrebno. Osnovna škola na banji ima tri objekta, staru i novu školu i đačku kuhinju i svi objekti će biti sanirani energetski efikasnim materijalima. Projekat podrazumeva izolaciju tavanice i međuspratnih konstrukcija, kao i ugradnju kalorimetara i pumpi sa frekventnom regulacijom u školskoj kotlarnici, a zajednički ga finansiraju Ministarstvo energetike i opština Priboj. Procjena vrednost projekta je bila 18,5 miliona dinara, ali nakon poremećaja cena na tržištu, najpovoljniji ponuđač je ponudio cenu 22,5 miliona dinara sa PDV-om. Radovi su počeli prošle nedelje, a rok za izvođenje radova je 90 dana. Ako sve bude po planu, bez grade škole i đačka kuhinja, novu školsku godinu dočekaće u potpuno novom izdanju. Dobit ćemo topliju školu, dobit ćemo školu koja izgleda lepo, dobit ćemo mnogo bolje uslove za rad i učenika i nastavnika, dobit ćemo i na uštedi energenata, dobit ćemo i novi vod za fiskulturnu salu gdje će djeca moći u toku zime i u toku hladnog perioda da koriste samo zasebnu fiskulturnu salu, da to neće morati ostatak škole da se greje. Zatim imamo radove i na krovu đačke kuhinje gdje više neće dolaziti do prokišnjavanja, koji od 1983. godine kada je izgrađen nije renoviran. Inače, osnovna škola Nikola Tesla u Pribojskoj banji najveća je seoska škola u opštini Priboj, a pored matične škole posjeduje i svoja dva izdvojena odjeljenja u Mažićima i Kalafatima, a uporedo se sređuje i kutak za buduće predškolce. Vlada Srbije produžila je rok za predaju nelegalnog oružja i municije do 30. juna, stoji u naredbi objavljenoj u službenom glasniku. Vlasnici oružja iz kategorije A, B i C koji nemaju ispravu izdatu od nadležnog organa mogu do 30. juna u vremenskom periodu od 7 do 19 časova da predaju oružje i municiju nadležnom organu bez naknade u vlasništvu Srbije. Rok za predaju nelegalnog oružja počeo 8. maja. Za vlasnike oružja koji predaju oružje u skladu sa naredbom ne sprovodi se postupak u vezi sa dokazivanjem porekla oružja niti postupak utvrđivanja odgovornosti za neovlašćeno držanje i nošenje oružja. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da do srede u 19 časova predato 62.801 komad oružja, više od 2,8 miliona komada municije i 22.119 komada minsko-eksplozivnih sredstava.
U Katrgi je formirano udruženje žena Katržanke kako bi se poboljšao kulturni sadržaj žena na selu. Cilj je da se osnaže žene koje žive u ruralnim područjima. Jedna od prvih aktivnosti biće usmerena ka tome da osmisle neku manifestaciju po kojoj će Katrga biti poznata i prepoznata i van granica Srbije. Udruženje žena Katržanke organizovaće ekološke akcije. Planirano je održavanje različitih radionica u cilju podrške ženama na selu u pokretanju ženskog preduzetništva i poboljšanja njihovog socijalnog položaja. U saradnji sa turističkom organizacijom grada Čačka, gospođom Gocom, ona nam je predložila da radimo na tim projektima seoskog turizma, na edukovanju žena iz našeg sela. Šta znači edukovanje žena? Znači na učenje stranih jezika, pošto opet kažem ima dosta mladih ženica. Dalje, šta nam je u cilju? Očuvanje starih recepata od naših baka. Isto od turističke organizacije grada Čačka smo dobili predlog da imamo štandove na manifestacijama koje će se održavati u okolini. U ime Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović Gorana Tanasković istakla je da će novoosnovano udruženje biti potpora za dalji razvoj i opstanak dece na selu. Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović je partner zajedno sa Poverništvom za rodnu ravnopravnost Republike Srbije na projektu ekonomsko osnaživanje žena i devojčica na selu, koje je potpomognuto od UN Womena i od Norveške ambasade u Beogradu. Prvi krug tih donacija koje se odvijaju već dve godine, odnosno podrška ovog projekta, je podrška u tehničkoj pomoći udruženjima žena sa sela kako bi se osnažile i žene i devojčice da razvijaju svoje biznise na selo, a samim tim ojačaju selo i da se na selu ostane dalje, da se raste i da se razvija. Udruženje poslovnih žena je dakle partner na tom projektu i mi smo preko 12 udruženja sa područja Moravičkog, Raškog i Zlatiborskog okruga pomogli sa određenim, znači sa Poverništvom zajedno pomogli određenoj tehničkoj opremi. Zadovoljstvo nam je da je danas osnovano i udruženje Katržanke i sela Katrge, koje su takođe dobitnice ove pomoći i tehničke podrške. Odbornik u Skupštini grada Čačka Stefan Radovanović rekao je da ne možemo da govorimo o rodnoj ravnopravnosti u jakom selu bez osnažene žene. Znamo svi da je žena stub porodice i u skladu sa tim mi moramo da radimo na jačanju samog položaja žena u seoskim sredinama. Ja sam zaista kad sam čuo da se osniva udruženje žena, pozdravio takvu inicijativu, izašao da podržim. Ta udruženje će imati ulogu u raznim manifestacijama, organizaciji manifestacija gastrološkog tipa, ali imaće i ekološke akcije, što je jako dobro za ovo naše mesto. Ono trenutno broji 40 žena, mislim da će svakako interesovanje veliko, mislim da će broj biti daleko veći. Što se tiče prostorije koje koriste, grad Čačak je ustupio na korišćenje i naravno grad Čačak će svakako podržati udruženje žena i u budućnosti kroz razne projekte. U posljednje dve decenije statistički podaci pokazuju da je u Srbiji žensko preduzetništvo u ekspanziji. Sve veće broj žena koje pokreću sopstveni biznis i udruženje žena Katržanke u tome vidi svoju šansu. Tačno pre 13 godina, 8. juna, odlukom Skupštine grada u Užicu je osnovan Gradski kulturni centar, danas nosilac najvažnijih i najznačajnijih kulturnih manifestacija i događaja u gradu. Gradski kulturni centar rukovodići svim aktivnostima u pripremi i u realizaciji projekta Užice nacionalna prestonica kulture 2024. Kako se navodi u osnivačkom aktu, Gradski kulturni centar Užice uspostavlja se radi obavljanja delatnosti kojima se stvaraju uslovi za adekvatan razvoj dece i omladine, ali i građana svih generacija grada Užica, kroz organizovanje i promociju afirmativnih, kulturnih, obrazovnih i sportskih sadržaja. Uspeli smo nekako u ovom vremenima da održimo kontinuitet programa, što je najvažnije da nekako poradimo i na kvalitetu. Mislim da se svaki događaj organizovan onako i pripremljen sa velikom predanošću. Ja se zahvaljujem i celom svom timu, svojim saradnicima na tome i čestitam im ovaj rođendan. Ono što bi u protekle godine zaista istakao kao nešto najvažnije jeste to što smo učestvovali, što smo kao grad dobili projekat Prestonica kulture Srbije 2024. godine. To je nešto što će zaista biti prekretnica u gradu Užicu. Ja bih se ovom prilikom zahvalio naravno i svim našim poslovnim saradnicima, ali pre svega gradu Užicu, gradonačelnici, što su imali vere u nas, što nas podržavaju i što
jednostavno veruju u kulturu i umetnost u našem gradu. I upravo kao deo projekta Užice nacionalna prestonica kulture 2024. ali i deo plana razvoja grada Užica, već ove godine počeće realizacija dva velika infrastrukturna projekta u Užičkom gradskom kulturnom centru. Dugo očekivana velika sala, dakle, evo ja od kad sam ovde, mnogi ljudi pitaju šta je sa time, evo konačno imat ćemo priliku ove godine, odnosno za prestonicu kulture, da imamo novu rekonstruisanu koncertnu salu. Ono što je takođe važno jeste što ćemo dobiti novi prostor u vidu Dečijeg kulturnog centra, jedno pravo mesto za mlade umetnike, za mlade generacije, da ovde dođu da pronađu neki svoj prostor gde će moći da se izraze i da učestvuju generalno u kulturnom životu grada. Ono što se tiče programa, zaista svi ti neki veliki programi koje ćemo realizovati prestonici kulture će podići naš nivo i naše kapacitete generalno da i nakon godine prestonice budemo u mogućnosti da održavamo zaista ozbiljne događaje. Ono što je, možemo reći, povezano sa tim u okviru ove godine jeste da je neki naš plan da pravimo neke pilot projekte, sve te neke programe koje ćemo raditi u okviru prestonice kulture, da ove godine malo isprobamo, da vidimo gde postoje propusti, šta se može ispraviti, tako da u godinu prestonice uđemo spremni i što se toga tiče. Gradski kulturni centar Užice već punih 13 godina organizator je i programa Užičkog kulturnog leta. Na početku smo i kulturnog leta, ono što ćemo mi krenuti, što tiče naših programa, pokrećemo jednu novu akciju u organizaciji Gradskog kulturnog centra, to su Viteški dani u susret Vidovdanu, 15. 16. 17. jun, očekuju nas recimo od programa izložba i promocija stripa Sjaj Senka Nemanjića, koja će, koliko sam ja dobio informaciju, i ući u osnovne škole, odnosno u program, izučavaće se kao jedan verovatno dodatni materijal u okviru programa za osnovne škole. Imaćemo stručno predavanje na temu o životu u srednjovekovnoj Srbiji i Užički grad, a u subotu ono što je za najmlađe i što je deo opet ovog programa Kulturno leto za mlade, imaćemo viteški turnik, da ćemo imati razne radionice, kovačke, radionice grnčarije, razgranice oslikavanja štitova, imaćemo viteške borbe i demonstracije tih viteških veština i tako da samo da nas vreme posluži jedan zaista onako lep događaj za sve generacije. Gradski kulturni centar Užice osnovan pre 13 godina, statusno među Užičanima slovi kao naslednik do tadašnjeg Doma vojske. Danas je najmlađa institucija kulture u gradu programski usmerena da bude nezaobilazno mesto u kulturnom životu svih Užičana, posebno dece, mesto gde će u kreativnom okruženju provoditi slobodno vreme. U petak 9. juna, pored pretakmičenja omladinskih trubačkih orkestara za Raški i Moravički okrug koji se održava u Lučanima, počinje i borba za plasman za finalno takmičenje seniora koji će snage odmeriti na 62. Dragačevskom saboru trubača. Prvo u nizu je pretakmičenje trubača za Istočnu Srbiju. Turistička organizacija Boljevca već tradicionalno u okviru manifestacije pod nazivom Crno reči u pesmi igri organizuje pretakmičenje trubača Istočne Srbije koji se održava u petak 9. juna. Trubački Megdan započinje upravo u Boljevcu, gde će snage odmeriti najbolji trubači iz Istočne Srbije. Ovog petka ćemo dobiti prve finaliste koji će se boriti za prestižne saborske nagrade na 62. Dragačevskom saboru trubača, koji se ove godine održava u periodu od 11. do 13. avgusta. Gledate Glasnik. Ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu porudžbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. U izazovnim vremenima držimo se zajedno. Energetski paket Evropske unije podržava napore Srbije da prevaziđe energetsku krizu. Zajedno smanjujemo račune za struju i gas za 68.000 ugroženih srpskih domaćinstava,
kako bismo im pomogli da se izbore sa velikim troškovima električne energije. Broj domaćinstava koji će dobijati ovu pomoć povećat ćemo na 191.000. Zajedno ograničavamo cenu električne energije za 70.000 ugroženih malih i srednjih preduzeća u Srbiji, kako bi mogla da nastave sa radom. Zajedno ulažemo u energetsku bezbednost i podržavamo zelenu tranziciju Srbije. Gradimo gasni interkonektor Srbija-Bugarska, koji će omogućiti kupovinu gasa iz različitih izvora. Povećavamo kapacitete Transbalkanskog koridora za bolje snabdevanje strujom. Vlasinske hidroelektrane modernizujemo za sigurnije snabdevanje električnom energijom. Gradimo vetropark Kostolac da bismo proizvodili više zelene energije. Rekonstruišemo javne zgrade širom Srbije radi poboljšanja njihove energetske efikasnosti. EU i Srbija. Zajedno za energiju. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automotosavezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automotosavezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automotosavez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavarija Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070, Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Na terenima teniskog kluba Sloboda u Velikoj Koloni u toku je 23. turnir iz kalendara Tenis Evrope Čačak, Open za dečake i devojčice do 14 godina. Danas su na programu četvrtfinalni mečevi, a finale u muškoj i ženskoj konkurenciji igraju se u subotu. Na turniru druge kategorije učestvuje 130 mladih tenisera i teniserki iz 22 države sa 4 kontinenta, Amerike, Australije, Azije i Evrope. Osim domaćih tenisera, tu su igrači iz Rumunije, Bugarske i Hrvatske, ali i iz Japana koji svake godine nastupaju na turniru u Čačku. Dolazim iz Zagreba iz Hrvatske, treniram 7 godina već tenis i ja mislim da je ovaj turnir odličan, da je Čačak lijepo mjesto, da je turnir pravedan i da je sve super. Četvrtfinala sam došla i sad sam u četvrtfinalu parova. I šta očekuješ? Očekujem dobar rezultat, dobru igru, da je sve pravedno i dobro. Koja si na svjetskoj listi? Mislim da sam 650 i neka. A šta ti je cilj? Cilj mi je da dođem barem do 200 i nekog mjesta ove godine i da napredam sljedeće godine. Prvi put odigram turnir. Ovo mi je četvrti, ja mislim, europski. I kako se zove, treniram u Čonkić tenis akademiji kod Darka i Andrića. Kondiciju radim kod Aleksandra Grbića i zadovoljan sam trenizima, zadovoljan sam uslovima, sa svime sam zadovoljan. Kako izgleda turnir u Čačku? Jesi prvi put? Prvi put sam ovdje u Čačku na turniru, ali meni je super. Pobjedio sam svoja dva prva evropska meča, sam i ovdje nisam očekivao da ću pobjediti, ali eto, super je ispalo na kraju. Mislim da je organizacija turnira dobra, teren je lep, hrana je dobra. I ove godine na turniru nastupaju vrlo kvalitetni i perspektivni mladi teniseri. Podsjećanja radi, na teniskim terenima u Čačku na početku karijere nastupali su i Novak Đoković, Ana Ivanović, Jelena Janković, Dušan Lajović i drugi uspešni srpski teniseri. To što se tiče takmičenja po jačini, ove godine je došlo stvarno jakih takmičara sa jakim rangom, a najdraže mi je što se naši prijatelji iz Japana i Tokija već od 2009. godine dolaze, sa prekidom od dve godine za vrijeme COVID-a, njih 17 takmičara je došlo, tri trenera
i 14 takmičara koji ovdje, ovo im je sad trenutno baza za Europu. Oni u Europu dolaze jednom godišnjem mjesec dana, ovdje su kod nas 15 dana, pošto se ovdje održava 12 godina turnir u Čačku 1 i ovaj naš 14 i posle toga idu. Ove godine idu za Tuzlu i Mostar. Što se tiče organizacije, vreme nas je ipak poslužilo. Vidite da je kod tenisa vrlo važno vreme. Od subote samo jednom bio prekid, jedan malo kiše sat vremena i sinoć je bio prekid u Dublovi, nismo završili, ali evo jutro smo rano došli, spremili terene, vidi kao što vidite, danas se završavaju četvrti finalni mečevi, a sutra će se igrati polufinalni mečevi u singlu i igrat će se finalni mečevi u Dublu. Finalni mečevi u ženskoj i muškoj konkurenciji igraju se u subotu. Organizator turnira je Teniski klub Sloboda, generalni sponsor kompanija Sloboda, a pokrovitelj je grad Čačak. U finalu Kupa Srbije fudbalerke Spartaka slavile su Užicu svoj 10. trofej. Subotičanke su savladale Beogradsku Crvenu zvezdu sa 2:0, a golove su postigle Tijana Filipović u 8. i Mary Stajer u 77. minutu. Fudbalerke Spartaka u avgustu očekuje Liga šampiona u kojoj će nastupiti po 13. put. U Užicu je po prvi put u istoriji odigrano finale Kupa Srbije za dame. Organizator je Jedinstvo Putevi, trenutno jedini ženski fudbalski klub u gradu uz podršku lokalne samouprave. U ime ponosnih domaćina, gradonačelnica Užica, doktorka Jelena Raković-Radivojević je svim akterima uručila cveće i poželjela sreću na terenu. Na kraju Subotičanke su osvojile svoj 10. trofej i odbranile duplu krunu. Mislim da je rezultat trebao da bude malo veći u našu korist, ali svakako da uvek kada igrate sa Crvenom zvezdom uvek su i utakmice neizvesne. Ovo je još jedna od utakmica koje imaju veliku težinu kada igramo protiv protivnika kao što je Spartak. Sa istim žarom obe ekipe su počele utakmicu u želji da pehar bude baš u njihovim rukama. Bilo je šansi na obe strane, ali je Spartak prvi gol postigao već u 9. minutu. Posle pogrešnog pasa crveno-belih, Alina Baka je ukrala loptu, a Tijana Filipović sa ivice 16-terca po zemlji je smestila u gol. Sudbina Beograđanki zapečaćena je u 77. minutu. Akciju je započela Filipovićeva, nastavila Pavlovićeva, a idealno dodavanje nepogrešivo iskoristila Stajerova. Mislim da su se sastale dve najbolje ekipe trenutno u Srbiji, da smo pokušali jedna i druga ekipa da pruži danas maksimum da prikaže svoju igru u najviše mogućem svetlu. Mislim da je ovo bio zaista jedan lep prikaz kako može na visokom nivou da se igra fudbal kod nas u Srbiji. Iako je ženski fudbalski klub Jedinstvo Putevi po prvi put organizator i domaćin jednog ovakvog takmičenja, gosti iz Užica nose prelepe uspomene. Hoću ovom prilikom se zahvalim i domaćinu, zaista sve ono što smo trebali da imamo i što se nam je obezbeđeno, bili su, da kažem, maksimalno korektni. Mislim da su se potrudili da stvore lep ambijent, bilo je danas dosta i publike, što i nas je raduje da je ženski fudbal zaživeo. Za mlad klub poput Jedinstva Putevi, koji postoji tek nepune 4 godine, organizacija finala Kupa bila je izuzetna čast, ali i odgovornost. Mislim da smo mi kao grad i Fudbalski klub Jedinstvo Putevi kao domaćin ispunili sva očekivanja. Dobili smo sve pohvale od Fudbalskog saveza kao organizator i kompletnog događaja. Prema najavama čelnika iz Fudbalskog saveza Srbije, koji su bili izuzetno zadovoljni načinom na koji je utakmica finala Kupa organizovana u Užicu, u nekom narednom periodu na stadionu Radomir Antić će biti organizovana i jedna reprezentativna utakmica za dame. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i nestabilno vrijeme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će lokalno biti obilniji uz kratkotrajnu pojavu grada, naročito u drugom delu dana. Najniža temperatura od 14 do 17 stepeni Celzijusa, najviša 24 do 27 stepeni. U petak promenljivo i nestabilno, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 12 do 17, najviša dnevna od 23 do 27 stepeni.
U subotu promenljivo i nestabilno, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, vetar slab promenljivog pravca. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. U nedelju također promenljivo i nestabilno, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, vetar slab promenljivog pravca. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jedno. Na redovnoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije danas je razmatrana situacija na teritoriji grada Čačka usled elementarnih nepogoda i obilnih padavina. Osnovna škola Nikola Tesla u Pribojskoj banji kroz projekat unapređenje energetske efikasnosti dobit će novu fasadu, a zamenit će se i preostala stolarija. U Katrg je formirano udruženje žena Katržanke. Cilj je i da se osnaže žene koje žive u ruralnim područjima. Tačno pre 13 godina, 8. juna, odlukom Skupštine grada Užicu je osnovan Gradski kulturni centar, danas nosilac najvažnijih kulturnih manifestacija i događaja u gradu. Na terenima teniskog kluba Sloboda u Velikoj Koloni u toku je 23. turnir iz kalendara Tenis Evrope Čačak Open za dečake i devojčice do 14 godina. Fudbalerke Spartaka i Subotice osvojili su Kup Srbije nakon što su Užicu sa 2:0 pobedile Beogradsku Crvenu zvezdu. U Srbiji sutra promenjivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, najviša temperatura do 27 stepeni. Toliko u izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs kao i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i ukazanom poverenju. Doviđenja i prijatno.